Aze! Sam si! Bra, još ko? Tri! Sam! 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 Sam. On je plavi sad! Nijem ja, Joker! Ja. Pusti! Tam! Sramo, jedan! Dva! Pa ušao je! Tri! Sam si! Opa! Četiri! Jedan je plav! Sam! Još ko? Ej, opet! Ne, gubi! Ne, gubi! Šest! Sam! Igraj! Plavi, plavi! Ajde ti ne! لو انك فعلا تهتم بالفلوس وتسوي جلده يلا خلنا نصير